naš zahtjev da... Afera Kila Zlata je narodski rečeno mala maca pred novim dokazima koji za težak kriminal optužuju aktuelnu vlast u Republici Srpskoj. Tvrdi Bosić i dodaje da ga u dokazivanju istine neće omesti ni stalne opstrukcije institucija Srpske. Ali mi je drago što ću moći još jednom javno reći kakva je situacija i što ću moći iznijeti direktan, konkretan i vrlo težak slučaj za koji postoje svi dokazi o prevari, o kriminalu i o primanju dara i korupcije. To je nešto što je neuporedivo veće od onih priča o Kili Zlata i onog što smo imali do sada. Koji je to slučaj? Neću da otvaram tu priču do srijede, do suđenja. Komentarišući činjenicu da je Milorad Dodik sam sebe tužio za kriminal, Bosić kaže da predsjednik SNSD-a, koristeći njegovu dokumentaciju iz parničnog postupka, pokušava da se pravosudno opere. On je dao dio te dokumentacije ili svu, ja ne znam šta je dao, pokušavajući da u vrijeme dok ima uticaj na pravosuđe, a evidentno ima uticaj na pravosuđe, obezbijedi amnesiju, odnosno da kaže pravosuđe ovdje nema dokaza, odnosno tužilaštvo koje bi zaprimilo eventualno tako nešto. Ovdje nema dokaze i na taj način da ga opere. To nije prvi put da se dešava. Dodik je, tvrdi Bosić, u politički obračun pokušao da uvuče i sinod Srpske pravoslavne crkve, ali da je nakon prošlosedmičnog sastanka sa srpskim političkim predstavnicima u Bijeljini, Dodik doživio još jedan poraz. Njima je bilo predstavljeno da se tu dešavaju neki nemiri, neke prenose nadležnosti, neke izdaje i sami su na kraju konstatovali da ovdje situacija nije takva kako su oni mislili da je, odnosno kako im je prezentovano od strane onih koji su kod njih dolazili da kukaju i da mole da se interveniše, da se stave na jednu stranu. Tako da sam ja zadovoljen sa tim sastankom. Savez za promjene nedavno je uputio SNSD-u fair ponudu da nakon što su formirali vladu na korupciji i nakon što su postali dostupni brojni dokazi o njihovim kriminalnim radnjama, raspišu izbore i provjere svoj legitimitet. Ali je, kako kaže Bosić, Dodik to odbio.